Sportski savez Tuzlanskog kantona 27. put organizuje manifestaciju izbora najboljih sportista. Ko su najbolji klubovi, treneri, sportisti i sportski radnici Tuzlanskog kantona u 2020. godini, saznaćemo na tradicionalnoj manifestaciji 20. januara u direktnom televizijskom prenosu u programu Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Pokrovitelj manifestacije Vlada Tuzlanskog kantona. Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona, srijeda 20. januar od 20 sati.